Prevareni bivši radnici Raupa ne znaju da li će 15-minutna blokada kapije fabrike nešto promijeniti, ali kažu da drugog izbora nemaju. Prisiljeni smo da to radimo svakodnevno, ne bi li vlada Republike Srpske ispunila naše zahtjeve. Naši zahtjevi su ono što smo pošteno zaradili. Znači da nam uplate i povežu radni staž i da nam isplate naše plate. I ništa drugo mi više ne tražimo. Prevarenim radnicima nije jasno zašto je vlada Srpske poklonila pokretnu imovinu vrijednu preko 8 miliona maraka novoformiranoj navodno rusko-srpskoj firmi Elektroinženjering, umjesto da je imovinu prodala i isplatila radnike. Tvrde da novi vlasnici Raupa poklonjenu imovinu prodaju u staro gvožđe. Ovi ovdje sad, ja ih zovem mešetari, znači ovi jednostavno ovu imovinu koju nisu kupili, neko ju je vlada ustupila, oni sad krčme i prodaju. Eno, vidjeli ste kamion Iliosa da je puno otišao otpadnog željeza. Znači one mašine na kojim smo mi nekad radili, oni su isjekli i prodali. Ne radi se o otpadnim sirovinama sigurno, nego se krčmi pokretna imovina koju je vlada poklonila ili ustupila pod nekim uslovima za koje mi ne znamo i ne možemo da saznamo. Pokretna imovina je 8 miliona i 208 hiljada, a ko zna koliko je sad ostalo. Dok još nešto ima, neka nas izmire. Zbog navodnih malverzacija prilikom prodaje Raupa, prevareni radnici predali su Okružnom tužilaštvu u Istočnom Sarajevu i MUP-u Republike Srpske krivičnu prijavu protiv premijera Srpske Željke Cvijanović, sadašnjeg i bivšeg ministra industrije Petra Đokića i Željka Kovačevića, te direktora Poreske uprave u Istočnom Sarajevu. Za ponedeljak najavljuju i 15-minutnu blokadu Poreske uprave u Istočnom Sarajevu.